Radna poseta pomoćnika ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Aleksandra Bogićevića Pirotu dala je precizne smernice na kojima sa gradskom upravom treba raditi, a tiču se poljoprivrednih proizvođača. Pričali smo o taj problem oko afričke kuge i dogovorili smo put gde će gradonačelnik, odnosno grad Pirot, uputiti dopis upravi za veterinu ministarstva poljoprivrede, gde će republički inspektor izaći na teren i utvrditi činjenično stanje na terenu, a nadam se da će biti pozitivno i da će ljudi iz tih mesnih zajednica ponovo moći da drže svinje na ovoj teritoriji. Bogićević je pohvalio lokalnu samoupravu i izdvojena sredstva iz budžeta namenjena poljoprivrednoj proizvodnji. Grad Pirot preko Fonda za razvoj poljoprivrede godišnje izdvaja blizu 60 miliona dinara za subvencionisanje poljoprivredne proizvodnje. Međutim, ističu i Bogićević i Vasić da se uprkos naporima i lokalne samouprave, poljoprivredne savjetodavne stručne službe i ministarstva malo koriste drugi izvori finansiranja. Kao što mi radimo iz gradskog budžeta, želimo da koristimo sredstva i Republike i preko graničnih fondova, tako otprilike pozivamo i poljoprivredne gazdinstva da koriste fondove ne samo lokalne, nego i republičke i druge, ali preko poljoprivredne službe ćemo im pomoći da popune aplikacije, da dođu do informacije i da dođu do tih sredstava. Vrlo malo ljudi koristi državne i neke prekogranične subvencije i zato ćemo ovoga puta pokušati kada se raspiše konkurs Svetske banke da zajedno sa gradom Pirotom i sa poljoprivrednom stručnom službom preko koje će to ići, koja će pisati biznis planove za poljoprivrednike, da što više poljoprivrednih proizvođača sa teritorije grada Pirota dobije te subvencije. Gradonačelnik Vasić je ovom prilikom rekao da gradska uprava podstiče poljoprivredne proizvođače da unapređuju svoju proizvodnju. Nova podsticajna mera je finansijska pomoć gazdinstvima za proširenje smeštajnih kapaciteta u ruralnim područjima. One stvari koje daju neki rezultati koje se kreću u dobrom smeru treba podržavati i eto, kažem, drago mi je da i grad Pirot sa 3 miliona će pomoći seoskim domaćinstvima koja hoće da se bave seoskim turizmom da to i ostvare. Vasić i Bogićević su kao jednu od novih podsticajnih mera naveli formiranje lagova, odnosno lokalnih akcionih grupa koje su sačinjene od lokalnih samouprava, udruženja i privrednika, odnosno poljoprivrednika, čiji će zadatak biti rad na izradi strategije razvoja ruralnog područja. Ministarstvo je prošle godine za formiranje ovakvih grupa ponudila posebnu lider meru. Ovom prilikom je dogovoreno da Pirot formira svoj lag i učestvuje na konkursu.